U vrijeme dok se nosila tradicijska nošnja u Dubrovačkom primorju, vuna se koristila kao osnovni materijal za izradu odjevnih predmeta za radne i svečane potrebe. Žene su bile nositeljice tradicijskog rukotvorstva, od striženja ovaca, pranja, bojanja, predenja i pletenja vune. Vuna je imala veliku primjenu u domaćoj radinosti Dubrovačkog primorja. Od nje se izrađivalo sukno, zvano raša, pastirski ogrtači, torbice, pokrivači za krevet, vreće i sl. Pređa je služila i za pletenje bječava i naprstaka. Dok se vunina pređa koristila, gotovo svaka djevojka i žena u Dubrovačkom primorju znala je presti i plesti. Naprsci su dio muške i ženske primorske nošnje. Sve do pojave građanskih cipela i kupovnih čarapa, u Dubrovačkom se primorju nosila takozvana dinarska obuća u dva sloja, koje su činili naprsci i opanci. Naprsci su se nosili u opancima, navučeni na bječve i pokrivali su prste. Plele su ih žene od domaće unjule bijele tanke pređe. Prvi, gornji dio naprska, dokljačak, pleo se bijelom unjulom pređom, glatkim bodom ispod igle, na pet iglica, počevši od vrha prstiju. Najprije se jednom iglicom oplete pet očica, takozvana podvezica. Od tih pet ispletenih očica, zadnja ostaje na toj iglici. Toj se očici dodaju još tri nove očice, vraćajući se unazad prema početku podvezice. Nove očice se pletu ubadajući u prethodno ispletene očice podvezice. Tako se na toj strani dobije ukupno četiri očice. Sada se uzima druga iglica i njome ubode u prvu očicu podvezice i isplete jedna očica kojoj se, vraćajući s druge strane, dodaju dalje još tri nove očice, također ubadanjem u očice podvezice i dobije četiri očice iz te strane. Tako se dobije ukupno osam očica i zatvoreni krug. Nakon toga isplete se jedan red okolo naokolo pravim bodom. Ostale iglice se postupno uzimaju prema potrebi svake pletilje i njihovoj spretnosti, kao što se vidi na snimci. Sad se uzima četvrta iglica i njome pletu dvije očice ispod igle i doda jedna nova očica ubadanjem u očicu prethodnog reda. To se ponavlja na sve četiri iglice. Na svakoj iglici su tri očice i ukupno ih ima 12. Sada se uzima i peta iglica. U idućem redu pletenja dodaje se na kraju svake iglice jedna nova očica ubodom u očice prethodnog reda, kao i prethodne, i tako 6 do 7 reda, što ovisi o veličini naprstka. Nakon tih 6-7 reda plete se dalje, ali se ne dodaju nove očice u svakom redu, nego prema potrebnoj veličini naprstka. Kad se postigne potrebna veličina, odnosno dužina i širina naprstka, završi se i to je ispleteni dokljačak. Nakon dokljačka izrađivao se novi, šareni dio naprska. Najprije se jednom kukičastom iglicom i tamnom pređom kukičalo bez navijutka, očicom u očicu. Zatim se istim bodom nastavilo kukičati ukrasne šare u raznim bojama. Nastavilo se kukičati tamnom pređom podlogu sve do kraja cjelokupne dužine naprska. Po toj tamnoj podlozi vezlo se nove uzorke u više boja prljačom. Plosnim bodom, pola na pola,
vezle su se dvije šire linije međusobno razmaknute raznim bojama na izbjenice. U prostoru između tih širih punih linija vezlo se bodom lančanac slova H istim bojama kao i punjene linije. Na kraju naprstka ostavljalo se nepokriveno vezom red 2 tamne kukičane podloge. Donja strana naprstaka kukičala se samo bijelom pređom, jer se taj dio ne vidi i na njemu nema ukrasa. Bilo je puno posla oko toga, budući da se nakon svakog reda naprstka s donje strane prekidala nit bijele pređe i nastavljalo tamnom prednju stranu. Puno niti i boja pravilno je trebalo ispreplitati i paziti da sve bude uredno. Postojale su razlike u šarama između muških i ženskih naprstaka, a razlikovale su se od sela do sela, pa se tako prepoznaju majkovski, ošljanski, topolski i drugi. Udruga Deša Dubrovnik potaknula je mnogobrojne aktivnosti na očuvanju, zaštiti i vrednovanju kulturne i prirodne baštine od svog osnutka 90. godina do danas. U okrilju Deše iznikla je podružnica Deša Slano, kojoj je obnova i primjena izvornog primorskog veza postala najznačajnija aktivnost. Kao nositeljice obnove posebno su se istaknule Marija Viltruski, Slavonka koja je zavoljela Primorje i pokrenula osnivanje Deše Slano, te Nike Tomović, rođena Primorka, koja je svojim znanjem i iskustvom pratila u stopu. Ponosno i sa puno žara čuvaju i njeguju izvorno ruho i običaje, te pridonose da se u beskraju ne izgubi izvornost i identitet Dubrovačkog Primorja, čemu je i ovaj video uradak svjedok.